Šestoro građana Srbije povređeno je u nezapamćenom nevremenu koje je pogodilo grčko poluostrvo Halkidiki i prema poslednjim informacijama svi su zbrinuti i niko od njih nije životno ugrožen. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar rekao je i da je ponuđena pomoć našim građanima koji se nalaze u ugroženom području Grčke na letovanju ako neko od njih odluči da se ranije vrati u Srbiju. Crni bilans je nažalost mnogo teži, jer izveštaji govore da je 6 turista poginulo, a oko 100 ljudi je povređeno tokom 20 minuta strahovitog nevremena. Prema prvim informacijama policije, poginulo je 2 starijih turista iz Češke, žena i 8-godišnji dečak iz Rumunije, kao i muškarac i dečak iz Rusije. Na Halkidikiju je proglašeno vanredno stanje, a danas u turističkim mestima ove regije nije bilo struje i vode. Na terenu je više od 100 spasilaca. List Tanea navodi da su posle razornog nevremena vidljivi prizori biblijskih razaranja. Saobraćaj je zbog popadalog drveća otežan, a u prekidu su telefonske i internet veze. Jedna od glavnih tema razgovora predsjednika Francuske Emmanuela Macrona tokom njegove posete Beogradu biće Kosovo i Metohija, jer želi da pomogne u rešavanju tog pitanja, tim pre što je održavanje samita u Parizu na ovu temu propalo, ocenjuje dopisnik francuske televizije France 24 Laurent Rouy. Na pitanje kako tumači nakon dužeg vremena ponovno interesovanje Pariza za Zapadni Balkan, Rouy kaže da Francuska nije nikada prestala da se interesuje za taj region i Srbiju. Možda se čini da se to interesovanje malo povećalo zato što predsjednik Macron dolazi u Srbiju, kaže on i podsjeća da je premijer Emanuel Valls pre par godina boravio u trodnevnoj poseti Srbiji, da postoje veoma intenzivni bilateralni kontakti, kao i da su predsjednik Aleksandar Vučić i premijerka Ana Brnabić u nekoliko navrata boravili u Parizu. Srpski ministar spoljnih poslova Ivica Dačić sastao se danas u Londonu na marginama globalne konferencije za slobodu medija sa pomoćnikom državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država za Evropu i Evroaziju Filipom Rikerom. Tokom kratkog razgovora, šef srpske diplomatije i visoki američki zvaničnik dogovorili su međusobni susret na ministarskoj konferenciji posvećenoj religijskim slobodama, koja će se 16. i 17. jula održati u Vašingtonu. Priština ne može da pokrene proces protiv bivšeg načelnika Generalštaba Vojske Jugoslavije, generala Nebojše Pavkovića, piše u odgovoru koji su Novosti dobile od Mehanizma za međunarodne krivične sudove u Hagu. Razlog je što, prema statutu mehanizma, ni jednom osuđeniku koji je pred tribunalom u Hagu već dobio kaznu, za ista dela ne može suditi ni jedan sud. Pravosudni organi privremenih institucija u Prištini planiraju da protiv Pavkovića podignu optužnicu zbog navodnih ratnih zločina na Kosovu 1998. i 1999. godine i traže njegovo izručenje iz Finske, gde izdržava zatvorsku kaznu od 22 godine. Direktorka Centra za evroatlantske studije Jelena Milić izjavila je da ni pre nije bilo, a ni sada nije lako rešavati pitanje Kosova, ali da je predsjedniku Aleksandru Vučiću teže da rešava to pitanje sada, kada je Kosovo jednostrano proglasilo nezavisnost i kada najveći broj zemalja Evropske unije i NATO pakta priznaju Kosovo, što nije bio slučaj u vreme Zorana Đinđića. Milić je u intervju za Kurir rekla da je dijalog Beograda i Prištine uz posredstvo Evropske unije gotovo propao, kao i Briselski sporazum, zbog čega je vreme da se u njega uključe Sjedinjene Američke Države. Ona je poručila da bi Beograd u narednim godinama trebalo da se prvenstveno bori za resurse na Kosovu, poput Trepče i Gazivoda. Na administrativnom prelazu Končulj dvojica Srba, direktori 2 osnovne škole, privedena su prilikom pokušaja da uđu u centralnu Srbiju, a tim povodom reagovala je Kancelarija za Kosovo i Metohiju, najoštrije osudivši taj postupak kao nastavak kampanje zastrašivanja srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i zatražila njihovo oslobađanje. Jučerašnje privođenje direktora osnovne škole Mladen Marković iz Vitine, Trajana Trajkovića i tehničke škole u Vrbovcu Bobana Dajića je napad na srpski narod u Kosovskom Pomoravlju i najflagrantniji primjer pravnog nasilja kojem su sve češće izloženi ugledni Srbi, navodi se u saopštenju.
Makedonski premijer Zoran Zaev izvinio se predsjedniku privremenih prištinskih institucija Hašimu Tačiju zbog svega što je izgovorio u razgovoru sa ruskim komičarima, od kojih mu se jedan predstavio kao bivši predsjednik Ukrajine Petar Porošenko. Tači je novinarima u Prištini rekao da je 20 minuta telefonom razgovarao sa Zaevom, koji mu je, kako je rekao, objasnio da je bio žrtva prevare i da sve što je u razgovoru sa komičarima rekao nije zvanično utemeljeno, već da je govorio o glasinama. Rekao mi je da sve što je govorio o podeli Kosova, odnosno da će Kosovo Srbiji dati 10 opština, govorio je na osnovu glasina, dezinformacija i informacija koje je dobio iz medija i tom prilikom se meni lično izvinio, rekao je Tači, preneo je portal Albeu. U Pančevu su danas uručeni ključevi za 26 vozila koje je Evropska unija donirala Upravi za izvršenje krivičnih sankcija Ministarstva pravde, a bit će korišćeni za rad Kancelarije za alternativne sankcije. Ministarka pravde Nela Kuburović zahvalila je Evropskoj uniji na podršci koju pruže i na ovom polju Ministarstvu pravde Srbije. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, rekao je da su alternativne sankcije savremeni model izdržavanja kazni i dodao da će novim automobilima Kancelarija imati bolju mogućnost nadzora nad onima koji kaznu služe u kućnim uslovima. Na severu Srbije suvo i uglavnom vedro, u ostalim krajevima oblačno i svežije sa kišom i pljuskovima. Uveče i tokom noći u svim krajevima razvedravanje. Temperatura do 24 stepena.